Pratite program Radio Televizije Stara Pazova. Moje ime je Slobodan Stanković, a ovo su vesti dana. 38-godišnji radnik DŽD poginuo je nakon što je zadobio višestruke povrede prilikom pada sa gradilišta na Žeželjevom mostu u Novom Sadu, saznaje Blic. Nakon sprovedenih intenzivnih mera lečenja i reanimacije, dolazi do letalnog ishoda i konstatuje se smrt, navodi se u saopštenju Kliničkog centra Vojvodine. U saopštenju se ne precizira kako je došlo do povrede. Prema nezvaničnim saznanjima Blica, radnik je pao sa Žeželjevog mosta tokom radova na postavljanju vodovodnih cevi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predsednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović konstatovali su danas u Beogradu da postoji veliko razumevanje između Srbije i Srpske, kao i dobri politički i ekonomski odnosi na osnovu sporazuma o specijalnim paralelnim odnosima. Predsednik Vučić je ponovio da Srbija poštuje teritorijalni integritet Bosne i Hercegovine, ali uz jasno poštovanje Dejtonskog sporazuma i uvažavanje interesa Republike Srpske. U Beogradu je danas potpisan memorandum o obrazovanju komisije za saradnju Narodne skupštine Srbije i Narodne skupštine Republike Srpske. Memorandum su potpisali predsednica Narodne skupštine Srbije Maja Gojković i predsednik Narodne skupštine Republike Srpske Nedeljko Čubrilović, koji su prethodno održali sastanak. Cilj je da naša saradnja zaživi i u mnogobrojnim drugim oblastima, oblasti zdravstva, obrazovanja, kulture, saobraćaja, ekonomije, u svim oblastima koje mogu da unaprede život građana kako Republike Srpske, tako i Srbije, istakla je Gojkovićeva. Srbija snažno podržava napore Ujedinjenih nacija o očuvanju mira i bezbednosti, izjavila je u Njujorku predsednica vlade Srbije Ana Brnabić i istakla da je za našu zemlju od ključnog značaja očuvanje stabilnosti na Kosovu i Metohiji, te da je stoga važno nesmanjeno prisustvo UMNIK-a na južnoj srpskoj pokrajini. Izjavila je Brnabićeva u obraćanju na skupu na visokom nivou akcija za mir, posvećeno mirovnim operacijama u organizaciji generalnog sekretara Ujedinjenih nacija. Na sastanku akcija za mir govorili su brojni visoki svetski zvaničnici, između ostalih i francuski predsednik Emmanuel Macron i ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov. Poslanici su nastavili rad raspravom o amandmanima na izmene i dopune zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, kojim se između ostalog ukide zakon o smanjenju penzija najkasnije do 30. septembra oktobarsku penziju, koja će biti isplaćena u novembru. Penzioneri bi trebalo da dobiju sa uvećanjem. Predlog zakona o izmenama i dopunama zakona o penzijskom i invalidskom osiguranju, na koji je podneto 615 amandmana, poslanici opozicije su ocenili kao opasan, dok su poslanici vladajuće većine poručili građanima Srbije da ne brinu, jer je, navode, uspostavljen siguran model finansiranja penzija. Jednoglasnom odlukom odbornika Skupštine opštine Stara Pazova na predlog lokalne vlasti je doneta odluka da se ne izgradi postrojenje za skladištanje i termički tretman medicinskog otpada u Staroj Pazovi. Pored toga, usvojena je odluka o donošenju izmena i dopuna prostornog plana opštine Stara Pazova do 2025. godine. Podsećam, ovo je bila 33. sednica Skupštine opštine Stara Pazova, na kojoj je prisustvovalo 37 odbornika. Dvodnevni regionalni sajam privrede 12. po redu počinje sutra u okviru kompleksa sportsko-rekreativnih bazena u Novoj Pazovi u organizaciji opštine Stara Pazova i Privredne komore Srbije, Regionalne privredne komore Sremskog upravnog okruga. Svečano otvaranje je sutra u 11 sati, a tokom prvog dana predviđene su tri prezentacije: pametno upravljanje zemljištem u poljoprivredi primjenom čistih informacionih tehnologija od 13:30, agrotehnika i nove sorte strnih žita NS semena od 14:30 i mogućnost učenika u dualnom obrazovanju od 15 časova. Sajam je za posjetioce otvoren u periodu od 10 do 19 časova, a prostor za izlagače i ove godine besplatan. Na inicijativu Saveta Evrope u Strasburu, Evropski dan jezika proslavlja se od 26. septembra 2001. godine. Od tada dan jezika proslavlja se u većini evropskih država različitim aktivnostima, a ciljevi obeležavanja dana jezika su promocija jezika, podsticaj jezičke i kulturne različitosti. Ovaj datum obeležen je i u osnovnoj školi Heroj Janko Čmelik u Staroj Pazovi. 15. po redu opštinska smotra likovnog stvaralaštva održat će se sutra u holu pozorišne sale u Staroj Pazovi s početkom u 19 časova. Organizator smotra je Savez amatera pod pokroviteljstvom opštine Stara Pazova. Selektor ovogodišnje smotra je Marijan Karavla iz Stare Pazove, koji će doneti odluku ko će predstavljati opštinu na višim nivoima takmičenja. Sutra ujutru nas očekuje slab prizemni mraz, tokom dana pretežno sunčano i malo toplije vreme, vetar slab, promenljivih pravaca, jutarnje od 1 do 6, najviša dnevno od 18 do 21 stepen. Informacijom o vremenu završavamo vesti, vama hvala na pažnji i prijatno večer.